Prema posljednjim podacima Monstata iz 2022. trećina građana Crne Gore lišena je osnovnih životnih potreba. Materijalno obezbjeđenje u septembru je, kako nam je saopšteno iz resornog ministarstva, primilo 5.814 porodica sa 19.580 članova. Situacija je, kako za Novu priča predsjednica Banke hrane Marina Medojević, dramatična, jer je minimalna zarada od 450 eura jednaka granici siromaštva za četvoročlanu porodicu sa dvoje male djece, dok je socijalna pomoć zabrinjavajuće niska. Šta da kažemo za korisnika socijalne pomoći četvoročlana porodica koja će od države dobiti 150 eura, a granica siromaštva je 450 eura. Dakle, zaista je toliko udaljena socijalna pomoć i socijalna politika države u odnosu na liniju siromaštva. Pritom, daleko smo, veoma daleko, od minimalne potrošačke korpe koja je preko 800 eura i koja nema u sebi uračunatu rentu, to jest zakup stambenog prostora ili kredita za stane. Ako biste građane Crne Gore upitali za stil života, samo nekih 15%, ne bi vam reklo da spajaju kraj sa krajem. Kada sabirate one koji su sa izuzetnim teškoćama ili sa nekim teškoćama ili sa nekim manjim teškoćama, ali u svakom slučaju, znači, sa teškoćama, izmiruju svoje obaveze koje imaju, to su plaćanje raznih računa, obezbeđivanje hrane, to vam dolazi do nivoa da je 85% građana Crne Gore u tim problemima. Dakle, zaista onako jedan alarmantan podatak, a posebno podatak alarmantan jer su nam najavljene poskupljenja i što se tiče računa za vodu, komunalija, svega ostalog poreza. U narodnoj kuhinji u Podgorici već se hrani oko 300 porodica, pa se dnevno podijeli 700 obroka. To su korisnici materijalnog obezbeđenja porodice, dodatka za njegu i pomoć, lične invalidnine i penzioneri čija su mjesečna primanja ne prelaze minimalnu zaradu u Crnoj Gori. Mogu da kažem da nam je struktura korisnika besplatnog dnevnog obroka je zaista različita. Imamo oko 30% lica mlađih od 18 godina, oko 10% lica starija od 65 godina, oko 50% su pripadnici romske populacije. U zoni siromaštva je svako treće dijete u Crnoj Gori, pa Medojević upozorava. Potencijale imamo da to siromaštvo traje, ukoliko se ne usmjerimo da barem siromaštvo djece umanjimo. Dakle, zaista ono što može država Crna Gora da uradi, to je da zapošljava radno sposobne socijalno ugrožene porodice, odnosno barem jednog člana, i da radi na tome da njihova djeca imaju besplatno sve ono što im treba za školovanje. Nisu to samo knjige, nego to je i školski pribor, prevoz, užina, pomagala tehnička. Krajnje vrijeme, zaključuje Medojević, da država siromaštvo počne da gleda kao problem broj 1. Načina da stopu siromaštva smanji je mnogo, samo je potrebna volja, a na odmet neće biti ni racionalnija potrošnja u državnoj upravi.